بسم الله الحمد لله والصلاة على رسول الله. Na redu je znači predavanje profesora Elvedina Husseinbašića. Rekajte, budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, obad. Govorili smo o početku stvaranja i o tome da je Allah Dželešanu bio prvi i nije bilo ništa, nije postojalo. Nakon toga stvoreno je prvo stvorenje, arš, odnosno Allahovo prijestolje ili pero. Nakon toga dolazi do stvaranja zemlje, potom nebesa, potom na zemlji je stvoreno sve što je na njoj. I zadnjeg dana stvaranja, to je petak, pošto po islamskom kalendaru sedmica počinje subotom, a ne ponedjeljkom, a završava petkom. I zadnjeg dana stvaranja, a stvoren je Adem a.s. u zadnjem satu toga dana. Vidjeli smo kako je Adem a.s. pogriješio, počinio je grijeh i zbog samo jednog jedinog grijeha za koji se je pokajao doživio je kaznu koju ispaštaju svi njegovi potomci. Pratite li me? Jedan jedini grijeh među najodabranijim ljudima počinio jedan jedini grijeh i pokajao se za njega i prihvaćeno mu pokajanje, a tolike posljedice je snosio zbog tog grijeha. Izbačen iz dženeta, protjeran, svi njegovi potomci su protjerani iz dženeta. Mi smo praktično na izdržavanju kazne, jer mi smo u principu stvoreni za dženet i stvoreni za vječnost u džennetu, ali sad smo tu zato što je Adem a.s. počinio taj grijeh. Kaže jedan od učenjaka, ja kad se sjetim te stvari, u meni odmah sve zamre i mislim da mi nema spasa nikako. I ko je taj ko će se spasiti? Pa mi te i takve grijehe zabrane koje su nam naređene kršimo svakodnevno. Farzovi koji su nam naređeni ne radimo svakodnevno. I opet smo najglasniji u nadama za hajr, dobro, bit će hajr, bit će dobro i tako dalje. A jedan grijeh počinio i primljeno mu pokajanje, ali posljedice grijeha će se osjećati, tako i mi. Kad čovjek uradi grijeh, pokaje se, to ne znači da neće osjećati posljedice svoga grijeha. Zbog toga treba paziti i čuvati se, bolje spriječiti nego liječiti. Adem a.s. je živio oko 1000 godina. Mijenjali su se narodi, ummeti i tako dalje, prolazilo je sve to. Došao je Nuh a.s. koji je prvi poslanik, a Adem je bio prvi vjerovjesnik. Dosta istoričara, naročito islamski, pošto su sada ovdje piramide, ove u visokom modi i tako dalje, dosta ili gotovo svi islamski istoričari smatraju da su piramide izgrađene u Nuhovo vrijeme, prije potopa. A ovo što Francuzi kažu da su faraoni izgradili, to nije tačno. To su oni donijeli, naime, kada su u 18. vijeku počela osvajanja te Afrike i islamskih zemalja u Africi, počela i ta teorija ko je napravio piramide, otkrivena su ta čuda što ja znam, i to je teorija, ali to nije dokazano. Znači, gotovo svi islamski historičari tvrde da su prije Nuha izgrađene piramide svete. A možda jedan od dokaza je to što se nalaze neke, čuli ste ovo, pričaju se pod vodom, pod morem, na raznim dijelovima svijeta, a zna se da je u to vrijeme, kako kažu neki historičari, u Nuhovo vrijeme nije bilo pedlja na zemaljskoj kugli da nije bio nastanjen. Cijela zemaljska kugla je bila nastanjena i možda je u tome i šaret što je potop obuhvatio cijelu zemaljsku kuglu. Znači nije ostavljeno ni pedalj kopna. Sve je bilo potopljeno. I sve je bilo uništeno osim onih navlači. Dolaze ljudi nakon toga, smjenjivaju se i prije jedno 1500 godina, oko 1600 godina, ljudi su dostigli jedno stanje koje je bilo katastrofalno. Posljednji vjerovjesnik koji je bio Isa alejhiselam, njegovo učenje je izumrlo,
Nosili su ga samo pojedinci koji su se mogli na prste nabrojati, koji su znali ispravno vjerovanje o Isau alejhiselam i koji su bili raštrkani diljem svijeta, tada njima poznato. Većina ljudi bila je ogrezla u širku, u kufru, u obožavanju raznoraznih božanstava i bogova. Nasilje je bilo rašireno, žene su bile obespravljene, djeca su nepravedno ubijana, ljudi su ubijani i presvetani bez ikakva prava, bez ikakve pravde, bez išta. Džungla. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme za to vrijeme kaže, kako bilježi Imam Muslim, wa inna Allaha nadara ila ahli al-ard famaqatahum arabahum wa ajmahum illa baqaya ahli al-kitab. Allah je pogledao stanovnike zemlje u to vrijeme i prezreo je sve, zamrzio i prezreo i svoju srdžbu, izlio na te ljude, sve koji su bili i Arapi i nearapi, osim malobrojnih sljedbenika knjige koji su ispravno vjerovali u Musaovu i Isaovu vjeru. Illa beqaja ehlul kitab. Tako je bilo stanje. I dolazi Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, ljudi su bili koji su znali u iščekivanju posljednjeg vjerovjesnika. Jevreji su znali za vjerovjesnika. Kršćani su znali za vjerovjesnika. I čekali su. Čak kažu naši učenjaci da su bila tri plemena jevrejska oko Medine. Ko zna koja su to bila plemena? Benu Nadir. Benu Kanuka, Benu Nadir i Benu Kurejna. To su bila tri velika jevrejska plemena oko Medine. Pitam ja vas sad, šta je to što je dovelo ta plemena, te ljude koji su inače ljudi poznati po tome što vole dunjalu, komfor i tako dalje, dovelo ih u pustinju, da podnose vrelinu, sunce, sve to, i da žive i da nauče arapski jezik i sve? Dovelo ih iz Šama, iz raznih dijelova svijeta gdje ih ima lijepa, prijatna i gdje je bila civilizacija tada. Zašto su oni došli i nastavili se tu? Zato što su imali tačan opis poslanika gdje će, šta će doći i što se nisu nastavili u Mekki. Zato što su znali da će doći u Medinu kasnije. To je bilo sve opisano u njihovim knjigama. I došli su, znali su, nastavili se i samo čekali. Ali desilo se da je Allah htio da zadnji poslanik bude iz Ismailovog potomstva, da se rodi u Mekki, i uistinu je tako i bilo. Rodio se poslanik sallallahu alejhi ve selleme kao prvi veliki predznak kijametskog dana. Rođenje našeg poslanika Muhammeda je prvi veliki predznak da je kijametski dan blizu i da nastupa. Zašto? Zato što je on posljednji, njegov ummet je zadnji 70. ummet na ovoj zemaljskoj kugli, od Adama alejhi selama do danas, posljednji i zadnji, prema tome, to je znak da kijametski dan dolazi. Poslanik je proveo svojih prvih 40 godina u Mekki mirno, živio je lijepo, oženio se, imao je četvero, petero djece i sve je bilo u najljepšem redu. Međutim, kada je doživio 39. godinu, on je duboko u sebi osjećao potrebu da obožava Allaha Đelešanu, ali nije znao kako. I zavolio je samoću. Nije više volio da ima puno posla sa ljudima, da sluša ljude, njihovu priču o dunjaluku, o svemu tome. Vi znate, ljudi, pogotovo neznabošci, glavna priča je imetak žene i ostalo što je vezano za to, trgovina i tako dalje. On to nije volio. Zavolio je osamljivanje i obožavao je Allaha Đelešanu sa onim što je znao od Ibrahimove vjere. Jer tu u Mekki je bila Ibrahimova vjera. Šta se desilo? Odlučio se da se odvoji od svih ljudi i ode na jedno brdo iznad Mekke, gdje se u jednu pećinu sklonio. I tu u pećini radio je razne ibadete, razmišljao, provodio vrijeme, slušao, osluškivao i duboko je znao da Allah postoji. A u principu, kažu naši učenjaci, to je sve bila priprema Allahova za njega, za tu veliku, tešku zadaću. Trajalo je to nekoliko mjeseci. Kaže Aisha radijallahu anha, kako bilježi Imam Buhari, to je trajalo 6 mjeseci. Dolazi nova priprema za poslanika u vidu snova. Počeo je poslanik sanjati takve snove koji su bili čisti ko zora. Šta god usnije, prisnije mu se. Šta god sanja, dogodi se u toku dana. Čisti snovi. Istiniti.
To je trajalo 6 mjeseci. I onda se je dogodio taj Ramazan. Ramazan, kažu naši učenjaci, je mjesec koji je Allah odabrao za sve objave. Kažu naši učenjaci, sve objave su spuštene u Ramazanu. I svi poslanici su imali taj mjesec kao poseban, odabran mjesec. I u neparnoj noći, zadnjih 10 dana Ramazana, bila je ta noć kad je poslanik bio u pećini. I sad zamislite sebe. Tama, nema nikog. Mrtva tišina. Naročito tamo u pustinji nema ni životinja. Kod nas bar ima, zrikavaca, ima oni baja, ima svašta nešto se čuje u noći. Tamo nema ništa. Vjetar ko da stoji. I odjednom pojavi se čovjek. I bez ikakve najave, ne kaže vam ni selam aleikum, ni ništa. Kaže vam samo čitaj. Naravno, poslanik se prepao. Prvo nepoznat čovjek, ne zna šta je, ne zna ko je. Nepoznat mu bilo kako, inače dolazi i da je poznat, prepalo bi čovjek, ali ne zna ga nikako. Još mu dolazi s narodom, tako naglo, nema ni pozdrava, nema ništa i ni otkuda. Nije čuo ni korake, ni ništa. Bez ikakve najave i pripreme. Poslanik tresući se kaže, ne znam čitati. Dolazi drugi put, kaže, čitaj ponovo. Kaže, ne znam čitati. I tek mu treći put kaže, čitaj u ime gospodara svog. I tada mu je rekao prvih 5 ajeta iz sure Al-Alaq. Gospodara koji stvara, plemenitog i tako dalje. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ga je svaki put kad bi mu naredio čitaj, toliko snažno ga stisnuo da je poslanik mislio da će ispustiti dušu. Kažu učenjaci, fajda tog stiska bila je prvo da se navikne na Džibrilovo prisustvo. Drugo, da osjeti da to Džibrilovo prisustvo neće biti lahko. Inna se nulpi alejke kaule satila, kaže Allašanu, mi ćemo tebi težak govor spuštati. Kažu ashabi da se znalo dešavati, da je prilikom spuštanja objave, na najvrućijem danu poslanika obljevo znoj ko da kapa s njega. I da bi deva znala, deva koja je jedna najjače životinje, znala klecati pod pritiskom kada Džibril dođe i spušta poslaniku objevo. Znači taj stisak bio je koji šaret da neće to biti nešto lako. Dalje kažu učenjaci, taj stisak imao je svoju fajdu i smisao da mu se ukaže inače na teškoće koje će ga spopasti prilikom prenošenja objave. Prenijeti objavu nije lako. Vi znate danas kad nam neko dođe i kaže trebaš uraditi to i to, trebaš raditi to i to, a ti odmah šta pomisliš? Ako ima u tebi savjesti, prvo pomisliš to je previše za mene odgovornosti, je, ne mogu ja to. Ovdje ti se dolazi i kaže ti se moraš svim ljudima donijeti Allahu objavu posljednju i bez ikakve. Znači to je ta priprema nekakva za tu odgovornost i tu teškoću. Tih 5 ajeta se završi, to je prva objava i Džibril ode. Džibril ode. Osta poslanik sam u tami i tišini noći, ko da je to bio san. Znači, zamislite, ne razmišlja. Poslanik nije znao da će on biti poslanik. Nikomu nije rekao, bit ćeš ti poslanik nekad u životu. On to nije znao. Nije znao niko ni oko njega. I odjednom dođe čovjek i kaže ti to, stisnete tako snažno i ode i nestane ponovno. Nijotkoga, kako je došao, tako i ušao. Naravno, to je poslanika prestrašilo. Kažu učenjaci, poslanika je to prestrašilo zato što nije znao šta je. O čemu se radi? Da li on dobro? Da li mu se priviđa? Da li to neki problem? Da li nije znao šta će sad s tim? Šta da radi dalje? Kud?
I naravno spušta se i dolazi ponovo kući, tresući se, ima i groznicu od straha i svog tog pritiska i tako dalje. I dolazi Hatidži i kaže, pokrijte me, pokrijte. Kad se smirio, uzme ga Hatidža, povede ga sa sobom i odvede ga jednom učenom starom čovjeku koji je živio u Mekki, a imao je znanje o prijašnjim vjerovjesnicima i objavama, o Tevratu i Inđilu, bio je to u Bereka ibn Neufel. A znate li vi išta o Bereke ibn Neufel? Ko zna nešto o njemu? Bio je u srodstvu. Ne čujemo, izvinite. A bio je, znači, učenjak, poznavao je Tevrat. A. On je znao, ali nije znao da je to Muhammed s.a.v. Nije znao Veraka. Veraka je bio učenjak, to je bio naime čovjek koji je živio u Mekki prije poslanika. I to je čovjek koji je isto tako kao i poslanik osjetio da je njegov narod u zabludi. I on je njima govorio prije, ljudi, ne valja to, to nije Ibrahimova vjera, kipovi i to. Ali nije znao pravu Ibrahimovu vjeru, nije imao knjigu, nije imao uputu. I šta je uradio? Trojica još, on i još dvojica iz Mekke kao mladići dogovorili su se i rekli, idemo na tri strane svijeta tražiti pravu vjeru. I oni su duboko u sebi vjerovali da Allah nije napustio svoja stvorenja i da im je slao objave i slao upute, ali nisu znali gdje, šta i kako. A to što na čemu je bio njihov narod, znali su da nije u redu. I šta su uradili? Idemo na tri različite strane svijeta tražiti uputu. I Veraka je došao u Šam, gdje se je susreo sa učenjacima, jevrejima i kršćanima koji su znali pravo znanje o Musavu i Salisa. I šta se desilo? Uzeo je znanje Tevrata i Inđila i nakon niza godina provedenih učeći i istraživajući, vratio se kao sljedbenik Isaul u Mekku, gdje je boravio i živio kako je znao i umio i prepisivao Tevrat i Inđil sa hebrejskog na arapski, a to su dva slična jezika, kao kad bi recimo prevodili sa slovenskog na bosanski recimo. Iste je prirode, istog roda jezici, semitski, samo što ima određene te razlike. I na kraju u poznoj starosti je i oslijepio. I dolazi mu Hatidža sa poslanikom i priča mu događaje. Kad mu je poslanik ispričao šta se desilo, kaže on, sinko, to je isti izaslanik koji je dolazio Musavu. I onda mu kaže jednu rečenicu koja je čak i poslanika začudila. A to može samo znanje biti. I plod znanja i mudrosti. Kaže mu da hoću Bog dobiti mlad kad te tvoj narod protjera. Ako doživim te dane, ja ću te pomoći i bit ću uz tebe. Kaže poslanik, a što bi oni mene protjerali? On pouzdan. Nikom nažao nije učinio. Zovu ga Emin. Pouzdani, vjerni. Što da ga tjeraju sad, čovječe? Ali to što mi je Veraka rekao, rekli smo da je uistinu plod znanja i to je ono suštinsko znanje koje je važno, koje mi želimo i ovdje uz Allahovu pomoć nakon mjesec dana ovi, da mi izađemo sa određenim zaključcima, ne sa informacijama. Jer Veraka nije pročitao nigdje bit će poslanici istirani ono, nego on zaključio iščitavajući Tevrat i Inđil i ono što je u njima preneseno i rečeno o svim vjerovjesnicima i poslanicima, šta će i kako će biti. I došao je do tih zaključaka, činjenica, istina. A moguće da postoji negdje i nagovještaj, kao što se spominje u nekim izvorima, da je bilo nagovješteno da će biti protjeran iz Mekke u Medinu. Bilo kako bilo, Veraka ibn Neufel nije dočekao da poslanika izbace iz Mekke, odnosno da ga protjeraju. Nije dočekao poziv, javni poziv u davu koji je bio nakon 3 godine, nego je umro. I dosta historičara tvrdi da je umro kao musliman i sljedbenik Muhammeda s.a.v. sa Allahovim imenom na usnama.
i to će, ako Bog da, biti kraj i završetak svih onih koji prema Allahu krenu iskreno i ispravno, iz širka, iz mora širka i neznanja, krenu nepoznato da nađe istinu i Allah ga uputio. A kako je tek onda s nama koji znamo gdje je istina i znamo gdje se nalazi, samo trebamo iskreno krenuti, ne kolevati se i prihvatiti ono što stoji u tim objavama i knjigama. Molimo Allah Đelešanu da nas uputi i učini od istinskih sljedbenika vjerovjesnika. Nastavit ćemo, ako Bog da, dalje o rakajku u nekim sljedećim susretima.